来着。嗯。Hrvate sono pršut, bravo! Hrvate sono pršut, sam rekao da je pršut. Se moji ti izgaće pršut domov, moliš. Hrvate sono pršut. To je moj amiko, ne? Se ne bi jedi do doma. Hola, mi već kras kras, to je zmao, neko. Evo, kito, šest tisti! Evo, po! Pazi kao se! Escuta, escuta. Vamos.